ovaj hadis postoji u različitim verzijama, stoji da i zajutra ako čovjek kaže la ilaha illallah wahdehu la sharika leh lehul mulku wa lehul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, poznato la ilaha illallah wahdehu la sharika leh lehul mulku wa lehul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, imaju tri različite verzije da čovjek kaže jednom ovaj zikr la ilaha illallah wahdehu la sharika leh lehul mulku wa lehul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ako je kaže jednom, kaže, bit će mu upisano kao da je oslobodio jednog groba, da je učinio 10 dobrih dijela, pobrisano će mu biti 10 grijeha, ali ono što je na kraju bitno, kaže se, to će mu biti hirz, to će mu biti štit od šetana tokom cijelog dana. Pa imamo verziju da se kaže jednom, da se kaže 10 puta i da se kaže u toku dana 100 puta. Pa znači insan shodno vremenu može ovaj zikr, on je lahak. La ilaha illallah wahdehu la sharika leh lehul mulku wa lehul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Može čovjek ovaj zikr da kaže jednom, inshallah postigao je veliku nagradu. Može da ga kaže 10 puta, obećaju se veće nagrade. Iako može u toku dana, ne mora znači jutrom ili večeri, u toku dana da kaže 100 puta ovaj zikr. Svakako prijevod ovog zikra definitivno vjerujem da svi znamo la ilaha illallah, nema Boga osim Allaha, jednog jedinoga, on nema sudruga, lehul mulku wa lehul hamd, njemu apsolutno pripada sva vlast i sva zahvala, wa huwa ala kulli shay'in qadir, doista je on svemogući.